Naš naredni gost je Predrag Praštalo, predsjednik Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini. S njim razgovaramo o samitu lidera Evropske unije i zemalja Zapadnog Balkana u Briselu. Gospodine Praštalo, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu i srčan pozdrav svim gledalcima i slušalcima BHT. Evo, saopšteno je da će se lideri Evropske unije prije početka samita sastati s liderima Albanije, Bosne i Hercegovine, Kosova, Crne Gore, Sjeverne Makedonije i Srbije. Šta će zapravo značiti ovaj susret za našu zemlju, ali i za region u kontekstu dobivanja kandidatskog statusa? Pa ja mislim da je ovo prije svega zbog ovih specifičnih svjetskih okolnosti došlo do toga da eventualno i Bosna i Hercegovina može dobiti kandidatski status radi situacije između sukoba između Rusije i Ukrajine. Ali u svakom slučaju Bosna i Hercegovina ne bi trebala da bude izostavljena za dobijanje kandidatskog statusa, zato što to je u većoj koristi, čak ja mislim da je to više u koristi Evropskoj uniji nego samoj Bosni i Hercegovini, jer znamo da Turska već decenijama ima kandidatski status, znamo i da Makedonija je čak, Sjeverna Makedonija morala promijeniti svoje ime, ispunila sve uslove koje je dobila, a opet nisu otvorena poglavlja i pregovaračka pitanja. U svakom slučaju, mi u Europskom pokretu se nadamo da bi ovaj samit 23. To je najtradicionalni samit kada jedna zemlja predsjedava Europskom unijom. U zadnjoj sedmici se događa taj događaj bitan. Za nas u Bosni i Hercegovini je posebno vrlo bitno našim gledaocima i našim žiteljima Bosne i Hercegovine ukazati na činjenicu da koliko Bosna i Hercegovina ima prijatelja, to se pokazalo sad baš u ovom teškom trenutku. Prije svega to mislim na Sloveniju. Evo, upravo iz poštovanja prema Sloveniji i podršci njihovim naporima sam i stavio ovu značku. Prije nekoliko sedmica kod nas je bio i gospodin predsjednik Pahor, koji je tada i izjavio da bi Bosna i Hercegovina trebala dobiti kandidatski status bez ikakvih uslova. Mnogo je zemalja koji zapravo i žele da Bosna i Hercegovina dobije kandidatski status, ali koliko te njihove želje i njihove očekivanja mogu uticati da se to i dogodi? Pa evo, reću vam sada šta mi je rekla jedna kolegica iz vaše branže, druga firma, ne ova koja, gdje se danas nalazimo. Dobio sam informaciju da su razgovarali sa jednim analitičarom koji dolazi iz velike evropske države i kada su ga upitali šta mislite, da li je to realno očekivati da Bosna i Hercegovina dobije kandidatski status, on je rekao Slovenija, Austrija, Hrvatska i ove druge male zemlje, Mađarska, one su na periferiji događanja, periferiji važnosti i to je, ako je to istina tako da je on rekao, to je jedan veliki poraz za Evropsku uniju, jer Evropska unija ima konsenzus, sistem konsenzusa koji, gdje sve države moraju podržati jedan projekat. Da. Mislim da bi moglo, daj Bože, da dođe do toga da Austrija, kao što je najavila da bi bila spremna, ili Austrija ili neke druge države koje su izjavile da bi čak bile spremne, kao Hrvatska, isto mislim da je Miroslav Milanović to isto rekao, da bi se moglo tražiti da Ukrajina ne dobije kandidatski status ukoliko ne bude i Bosna i Hercegovina zajedno sa Moldavijom priključena. U svakom slučaju, ja se nadam da je ovo samo jedna loša propaganda bila, jer Evropljani moraju raditi kao tim zajednički, a ja mislim da, evo, ponovit ću se opet, mislim da bi kandidatski status Evropskoj uniji dao jedan novi zamah, jer dokle god Zapadni Balkan ne bude integriran u Evropsku uniju, dakle svih ovih šest država koje su preostale, kompletan projekat Evropske unije nije vrijedan i nije kompletan, jer to vam je isto kao da imate, ja to volim navesti kada muzemo kravu, pa imate onu korpu gdje se mlijeko stavlja, a dole imate jednu rupu od 5-10 centi i koliko god mlijeka sipate u tu korpu, ta korpa dole postaje praznija jer mlijeko otiče. Evropska unija, dakle, što se tiče našeg stava u Evropskom pokretu je da Evropska unija je još davno trebala da ubrza reformske procese, odnosno da pritisne Bosnu i Hercegovini i sve ostale zemlje koje su još preostale za članstvo u Evropskoj uniji, ovih šest država Zapadnog Balkana. I mislim da Evropska unija radi svog ličnog interesa mora zaokružiti. A evo, ponovo se vrati na Ukrajinu i Rusiju. Pokazalo se da ovaj ratni sukob i tekako najveću štetu, među najvećim štetama, pored Ukrajine,
Ukrajine, naravno, nanosi i samo Evropskoj uniji. Jer Evropska unija se sada mora zaokupiti i baviti problema koji nisu bili planirani do skoro nekoliko mjeseci unazad, a Zapadni Balkan je jedna trusna zona koja može biti kritična zona. Svi se sjećamo i znamo iz istorije da je Prvi svjetski rat počeo baš u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini, i mislim da neki novi treći ili bilo koji svjetski rat opet bi mogao izaći iz mašine, da tako nazovem, balkanske mašine, jer Balkan je sam po sebi multikomplicirana zajednica. Znamo da je to sastav različitih vjera, religija, različitih interesa, različitih kultura, i sam po sebi Balkan je jedna od 3-4 one najtrusnije pozicije. Evo, kad govorite o trusnosti Balkana, pa možemo pričati i o trusnosti Bosne i Hercegovine. Znamo da imamo 14 prioriteta ključnih koje moramo ispuniti. Znamo koliko to usporeno ide i gdje je zapelo, koji su ključni zakoni koji zapravo nikako da prođu kroz parlamentarnu proceduru, odnosno da ih usvoje državni zastupnici. U tom kontekstu, i kada bismo dobili kandidatski status, koliko bi nam trebalo vremena da naknadno usvojimo sve ono što se zahtijeva od nas? Ja sam, čekajući na red da dođem kod vas u studio, slušao sam gospodina Mazalicu i jednim dijelom se apsolutno slažem s njim da uslovi koje Bosna i Hercegovina ima gotovo su nemogući većina njih za ispuniti. Ne zato što mi nismo sposobni u Bosni i Hercegovini, nego upravo radi te naše prošlosti, radi naše istorije, jer svi problemi jednog društva zasnivaju se u prošlosti. I mi, evo, sjećamo se dobro ulaska Ratka Mladića. Hoće li nas Evropa primiti ukoliko nismo spremni da riješimo otvorena pitanja, da krenemo naprijed? Pa, da li smo potrebni takvoj Evropi, bez obzira na to šta pojedini mislili i koliko je bitno da zapravo zemlje Balkana, među kojima i naša zemlja, dobiju kandidatski status? Ako mi dozvolite, sad da se vratim ovo gdje ste me prekinuli. Dakle, ako imamo situaciju da 600 godina unazad se vraćaju naši politički i ljudi koji vode svoje narode, ako mi nismo riješili pitanja od prije 600 godina ili 1000 godina, koliko Bosna i Hercegovina skoro postoji, vrlo je teško očekivati da jedna multinacionalna konfesija kao što je Bosna i Hercegovina, gdje imamo 4 najveće religije svijeta, jedina dvije tačke u svijetu koje su jedinstvene i koje moraju imati jedan poseban status, to su Jerusalim u Izraelu, gdje 4 najveće religije svijeta i svaka ima jednako pravo na korištenje religijskih i nacionalnih obilježja. I to Bosna i Hercegovina je mali Jerusalim, mali Jerusalim koji može da bukne svakog časa da eksplodira. Stoga ja opet se vraćam, više Evropskoj uniji vrijedi integracija Zapadnog Balkana nego samom Zapadnom Balkanu. Mi smo navikli, mi smo naučili, mi smo sposobni da preživimo. Ja mislim čak i atomsku bombu kad bi nam bacili u Bosnu i Hercegovini da bismo mi nekako preživjeli, mi Bosanci i Hercegovci. Mi smo pametan narod, inteligentan narod, ali smo previše emotivni i previše smo vezani za prošlost. Nama trebaju neke nove generacije i upravo ovo, ne znam da li ste planirali da ovo postavite pitanje za Macrona. Da, evo upravo sam htjela pitati da se očekuje da će Macron predstaviti, znači, projekat Evropske političke zajednice. Šta ovaj projekat znači za nas? Je li to zamjena za kandidatski status? Reću vam, 2017. godine sam bio na Salzburg Europa forumu, to je jedan od najvećih foruma u Europi, gdje je Johannes Hahn, tadašnji komesar, bio tu i on je nama predstavio kako Bosna i Hercegovina treba biti jedna od 6 atletičara koji će trčati stazom i ko prvi dotrči tamo do cilja, taj će ući u Evropsku uniju. Ko bude zadnji, taj će biti zadnji. Ja sam njemu rekao, gospodine Hahn, znate li vi da mi imamo 200 kila u jednoj nozi, 200 kila u drugoj nozi? Ako mi budemo trčali, mi nećemo nikada doći ni do cilja, pa makar bili 10 godina trčali, nećemo stići. Kaže on, šta predlažete, gospodine Prešlov? Rekao, znate li vi kad će Bosna i Hercegovina ući u Evropsku uniju? Kaže on, ne znam. Znate li vi? Rekao, znam. Kad?
3000. godine nećemo ući u Evropsku uniju sa ovakvim modalitetom i ako nas Evropska unija bude ovako tretirala. Jer prekomplikovana država, prekomplikovano društvo i nažalost ratna događanja, mi još uvijek živimo u prošlosti i ja sam tada Johannes Hahnu rekao, on je tražio prijedlog kako da to uradimo. Ja sam njemu rekao, gospodine Hahn, vi bi trebali ovih 6 država Balkana da integrirate u Evropsku uniju, da nam date mogućnost da smo kao pridruženi član, vi znate da EPP, ove narodne stranke, da su i SDA 2, i SDA, i PDP, i SBB, mnogo naših političkih stranaka su članovi, pridruženi članovi u evropskim narodnim strankama, nemaju pravo odlučivanja i glasa možda u onom segmentu kao punopravni član, ali su integrirani u taj savez. Tako isto imate NATO savez, imate NATO pakt za stabilnost, gdje država može ići u pregovore, u dogovore sa NATO-om, učestvati čak i u vježbama. Srbija učestvuje, Bosna i Hercegovina učestvuje. I svi su oni nekako na neki način na putu integracija u NATO, ali nisu punopravni član. I zato mi podržavamo ovaj prijedlog. Ja sam tada Johannesu Hahnu rekao, gospodine Hahn, vi nama trebate dati da mi uđemo u Europsku uniju, ne morate nam davati šengensku eurozonu, da mi imamo euro ili nešto to, pustite to. Dajte vi nama 30 godina da smo mi uključeni u Evropsku uniju kao pridruženi član, kako god ga hoćete nazovite. I što vam je kazao? Dajte nam da dođu nove generacije koje će 30 godina učiti građanski sistem, jer Bosna i Hercegovina ima jedan veliki, veliki problem. Još ćemo se mi načekati do nove generacije. Građanska... Evo, nove generacije su, čuli smo mlade europarlamentarce koji su posjetili našu zemlju. Čuli smo šta oni kažu. Htio sam da kažem samo da apsolutno podržavamo ovu ideju gospodina Macrona i ta ideja je na fonu koju smo mi sa Johannes Hahnom razgovarali. Ja sam nekoliko puta već sa EUFOR štabovima razgovarao na tu temu i ja sam i njima isto rekao. Vi nama trebate dati 30 godina da mi stasamo nove generacije, da naši mladi ljudi žive u Engleskoj, u Njemačkoj, Francuskoj, Italiji, da se druže, da nauče biti tolerantni jedni prema drugima, a ne da se stalno vraćamo u prošlost i da se djeca sa 15 godina zatruju mržnjom prema jednom, drugom ili trećem narodu u Bosni i Hercegovini. To zapravo znači to što Macron predlaže, evropsku političku zajednicu. Da. Integraciju, na koji način? Nisam vas najbolje razumjela. Integracija, zaista. Nama treba da smo mi dio Evropske unije, ne moramo biti punopravni član, ne moramo čak imati ni pravo glasa što se mene tiče, ja i zato sam, ali da smo integrirani unutra, jer evo i Ukrajina je, zahvaljujući ovoj nezgodnoj situaciji koja je trenutno već duže od 3 mjeseca, dobila je mogućnost da postane zemlja kandidat i vjerovatno će ići nekim ubrzanim putem ka integraciji u Evropsku uniju. Bosna i Hercegovina, ponovit ću opet, nama trebaju 20 do 30 godina da bi naša djeca naučila kulturu, toleranciju, života, suživota, a ne samo da se preko rovova gledamo i da mrzimo jedno drugo. Ali zar to naša djeca nisu naučila? Evo koliko je naših ljudi otišlo iz Bosne i Hercegovine, više ih je u zemljama svijeta, zapada, Evrope, nego što ih je u Bosni i Hercegovini i svugdje su se pokazali kao odlični ljudi, dobri radnici. Kada ste u Njemačkoj, onda se vrlo brzo prilagođaju. Mi smo najprilagodljivija nacija na svijetu. Pa zar nismo i ovdje? Postoji. Zato mi nije nismo jasno. Ovdje. Ovaj ja imam svakodnevno susrete sa ljudima, s mladim ljudima koji većina je ok, ali još uvijek Bosna i Hercegovina je u teškim okovima i to je jedan od uslova koji mi nikada ne bi mogli ispuniti, a to je ovo pomirenje koje je jedan od tih uslova ili poduslova da bi Bosna i Hercegovina ispunila svih 14 poglavlja. Mi moramo da dođemo do pomirenja naroda u Bosni i Hercegovini i regionu, mora da dođemo do kompromisa, do dijaloga, a dijalog je nešto najteže što... Kompromis i dijalog, da, to su ključne riječi. Evo, malo čas sam i gospodinu Mazalici postavila pitanje, pitaću i vas za komentar članice EU parlamenta Tineke Sri, koja je poručila da Bosna i Hercegovina neće dobiti kandidatski status dok se ne odustane od donošenja zakona u entitetu Republika Srpska kojima se oduzimaju vitalne nadležnosti države Bosne i Hercegovine. Kad znamo da imamo ovako krupne stvari na stolu, u kom kontekstu ova cijela priča vodi?
Pa znate šta, ja mislim da Bosna i Hercegovina, evo i ovo sad što ste vi pomenuli, je još jedan dokaz koliko je sistem u Bosni i Hercegovini kompliciran. Kada slušate političare iz Republike Srpske, oni kažu da oni imaju svoje neke nadležnosti, da se treba država decentralizirati, u federaciji se govori da treba biti što više... Ali ako Ustav i zakone kažu to što kažu, čita li neko Ustav i zakone? Pa ja kada slušam sve sa tri ili četiri strane, političke strane i izjave, nekako dobivam utisak da su svi u pravu i da niko od njih nije u pravu. I mislim da je vrlo teško građanima Bosne i Hercegovine da pohvataju ko je u pravu, ko nije u pravu, ali ja mislim da Bosna i Hercegovina kao država mora biti jaka, mora biti funkcionalna. U svakom slučaju država je država i zna se šta je krov, ali na isti način Evropa sama teži ka decentralizaciji i mislim da se tu opet treba naći kompromis. I opet se vraćamo na taj kompromis i kompromis je ključno sve. Ja bih BH političarima predložio i mi to taj stav zastupamo da samo domaći dijalog političara može donijeti rezultat. Evo recimo sada imamo Balkan, Open Balkan. Mi kada razgovaram sa građanima Bosne i Hercegovine, svi kažu ili većina velika kaže da više vjeruje Sjedinjenim Američkim Državama nego što vjeruje Evropskoj uniji. Imali smo priliku da diplomate dođu i kažu jeste li vi, gospodine Praštalo, primijetili kao čovjek koji 17 godina već vodite evropski pokret i imate tu organizaciju 17 godina koja postoji, jeste primijetili da Amerikanci malo više guraju nas ka Evropi nego sama Evropska unija. Tako da mislim da unutrašnji dijalog Bosne i Hercegovine, kao što je evo recimo uz podršku, ne mislim dakle sad da pod moranje morate nešto na silu da vam stave pištolj, pušku ili nešto pa moraš nešto da ispuniš, nego dijalogom međunarodne zajednice, ali da međunarodna zajednica omogući kapacitete i slobodu domaćim liderima da oni odrede. Dokle god bude Sjedinjene Američke Države ili Evropska unija nas gurala, pritiskala nešto da uradimo, ja mislim da neće ništa. Pa možemo li sami? Očito da je dosadašnje iskustvo pokazalo da sami nećemo ili ne možemo ili ne znamo nešto od toga jeste. Ja ću se vratiti ponovo opet sada na Jerusalim i Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina od svog početka uvijek je bila tolerantna država za sve, pogotovo i kasnije kad su dolazili i, neću reći okupatori, ali koje su strane sile koje su dolazile, i Austro-Ugarska i Turska i sve, uvijek je neko nekome bio malo privrženiji i ovo ono. Uglavnom, Bosna i Hercegovina je država koja vjekovima se poštivala razlika bogatstva različitosti Bosne i Hercegovine. Nije bila Bosna i Hercegovina, bila je Bosna, ali evo danas je Bosna i Hercegovina. Nekad u Jugoslaviji smo bili najtolerantniji narod. Mislim da je velika stvar da se tradicija i kultura poštuje. Naravno, to je ono što nas... To je ono što nas čini posebnima i mislim da Bosna i Hercegovina jedino, dakle, unutrašnji dijalog, ali korektan dijalog, bez guranja prsta u oko drugom, jednom, drugom ili trećem narodu ili građanima Bosne i Hercegovine, mislim da se mora naći taj kompromis između građanskog i nacionalnog. Ja znam, recimo, u razgovorima sa nekim predstavnicima da bi jedan dio naroda u Bosni i Hercegovini trenutno bi priželjkuje građanski sistem, građansku državu, drugi narod je vjerovatno bi bio možda spreman i na neke druge aktivnosti, negativne aktivnosti ukoliko bi došlo do toga da se na silu nešto radi. Dakle, ništa na silu ne možemo postići u Bosni i Hercegovini, nego samo kompromisom, dijalogom i da se vratimo našim precima, odnosno našim korijenima, gdje Bosna i Hercegovina bila najtolerantnija evropska država. Znamo da smo i Jevreje, da smo mi prihvatili kada ih niko nije htio. Znamo da je svako kogod je došao u Bosnu i Hercegovinu i kogod je cijenio i poštovao Bosnu i Hercegovinu bio je dobro prihvaćen i to je ona država koju ja želim da. Ali evo, agresija Rusije na Ukrajinu je promijenila svijest Zapada
koji sada ima drugačiji pogled na ovu regiju. Pa i u tom kontekstu šta očekujete od samita koji će se desiti u naredna dva dana? Pa ja, koliko sam primijetio, još uvijek nismo dobili sankcije ni od Rusa, a nismo dobili ni od Zapada. Mada se od nas traži da Bosna i Hercegovina se odredi da li je na jednoj strani, da li na drugoj. To je vrlo teško u jednom narodu, jednom društvu koje je multinacionalno, koje ima 3, 4, 5 ili više nekih nacionalnih interesa. Vrlo je teško zahtijevati od jedne male države kao što je Bosna i Hercegovina. Evo vidite, Dodik podržava Rusiju, Putina, tako barem u medijima se govori. Bošnjački političari podržavaju Sjedinjene Američke Države, odnosno Zapad, Evropsku uniju. Tako da smo mi u jednom vrlo nezgodnom položaju i mislim, kada se sve sabere, da neke države nije u redu da se na Bosnu i Hercegovinu vrši pritisak, jer mi smo prošli kroz jedan veliki pakao koji, neću da ga poredim možda sa ukrajinskim, možda čak i veći ili slabiji, sada to nije ni bitno. Svako mrtvo biće koje je poginulo, koje je ubijeno, neko to nosi, taj bol. Ja mislim da Bosna i Hercegovina, imate preko 100 i nešto država koje se još nisu izjasnile po pitanju ili Zapad ili Rusija, jer mnogi imaju svoje interese. Evo, nama je recimo sada velika prednost da imamo, da ćemo imati do kraja godine plin, da građani neće se smrzavati. Nadam se da će i drvo i pelet biti zabranjen izvoz, da ćemo imati i te energente. U svakom slučaju, mislim da Bosna i Hercegovina, ja razumijem da se moramo opredijeliti, ako smo već se odredili, da pratimo Evropsku uniju. U svakom slučaju, drugi je naš put prema Evropi, ako ja mogu zaključiti svega ovoga što ste vi rekli. Ako smo se odlučili da vodimo, da idemo ka Evropskoj uniji, onda bi trebalo da pratimo Evropsku uniju, ali evo imate konkretan slučaj da jedan dio Bosne i Hercegovine smatra da treba biti neutralan ili na neki drugi način reagovati. To je ono što mi ne možemo. Mi smo toliko mala država, toliko mali i po ljudskim kapacitetima, po broju stanovnika i po teritoriji. Mi smo jedna kap u moru bilo koje države veće. Ko je kriv, po vašem mišljenju, što Bosna i Hercegovina do sada nije usvojila ovih 14 ključnih prioriteta? Pa, Bosna i Hercegovina, ja bih rekao, možda ću biti po tome specifičan, jer obično kažu svi su napali na političare, političari su ti koji su sve krivi. Ja mislim da su mi, i vi, i ja, i svi mi koji glasamo, koji izlazimo na izbore, da smo i mi jednim dijelom krivi, jer mi smo im dali tu moć, dali smo im moć da rade šta hoće, kako hoće i u njihovom interesu. Ja sam u Njemačkoj živio 12 godina i recimo, tamo imate SDP i CDU koje su dva najveća rivala i recimo imate kulturu. Zato kažem da Bosna i Hercegovina još uvijek nije građanski spremna, fit da bude građanska država, jer kod nas se automatski po imenu, prezimenu, po stranci, po narodu glasa. A recimo u Njemačkoj SDP glasači kada nisu zadovoljni sa svojom strankom, oni ne izađu na izbore, bojkotiraju izbore, ali ne daju glas drugoj stranci jer su vjerni svojoj SDP stranci. Kod nas ta situacija još uvijek nije sazrela toliko da građani budu svjesni da oni imaju moć. Jeste li sigurni da nije oni sazrela i da građani ne bi željeli upravo tako da biraju onoga koga oni žele da izaberu? Pa, jeste li sigurni u to? Znate šta, opet dolazimo do poštivanja tolerancije, da kod nas je inat, prkos i možemo li naprijed sve dok budemo brojali krvna zrnca? Postoji li u svijetu jedna zemlja ovako komplikovana kao Bosna i Hercegovina, gdje imate 3 predsjednika države, koliko vlada, koliko kantona, koliko skupština, koliko nam administracija pojede zapravo državu?
Ja sam počeo... Zbog čega smatrate? Ja sam... Pa evo, vi ste spomenuli da građani nisu spremni da imaju građansku državu. Jeste li spremni? Nismo proveli ankete. Na osnovu čega se zasnivaju vaše tvrdnje? U vašoj emisiji jedan, gospodin Batković što vodi, Jakov Finci je bio pitan prije otprilike godinu dana, gospodine Finci, da li vi očekujete da ćete ikada dobiti ono što vas sleduje po pravu, da imate, da ste i vi član predsjedništva i da se kandidujete i ovo. On je rekao, za mog života sumnjam da ću ja to doživjeti. I zar to nije tužno? Zašto on nema pravo? Zašto se ne provode presude evropskih sudova? 97% građana preferiraju prije nacionalno pitanje i pripadnost jednoj religiji, naciji ili kako hoćete. Šta su nam rekli evropski sudovi za ljudska prava? Kada ćemo mi provesti sve te presude? 97% građana Bosne i Hercegovine se na zadnjem referendumu i popisu stanovništva izjasnilo kao pripadnik jedne religije, što je mnogo veća iznos nego što je, recimo, Saudijska Arabija ima više ateista nego Bosna i Hercegovina. A da biste imali jedno normalno uređeno građansko društvo, vi morate imati sve grupe koji su i ateisti i agnostici i ko neće da pripada jednoj religiji ili vjeri, ko hoće da promijeni pol. To su sva pitanja gdje mi smo imali u prošlosti vrlo teške duele i tražili smo kompromise i zato smo mi gospodinu ambasadoru Nelsonu i dodijelili plaketu, odnosno orden u decembru prošle godine kad je odlazio iz Bosne i Hercegovine, zato što je on dao snažan doprinos razvoju tolerancije i drugačijeg pogleda na i seksualnu opredeljenost i na pogled politički i sve. Dakle, mi smo tek u začetku stvaranja građanskog sistema i siguran sam da dva naroda, barem dva naroda, nisu za taj sistem, a to je guranje prsta u oko dva druga naroda, mada kada bi se išlo sve jedan glas, jedan čovjek, trenutno 60% Bošnjaka bi mogli automatski čisto da preglasaju, ali onda bi došlo vjerojatno... To je ono što je kočnica, to je ono zbog čega se mnogi plaše preglasavanja. Možda bi mnogi htjeli glasati za Jakova Fincija ili Deru Sejdića, ili Pilava, ili Švakova, ili koliko presuda čeka da se... Evropski presuda za ljudska prava, koliko čeka na provedbu? Evo, čuli ste, ne trebam ja ništa govoriti. Ja nisam advokat ni Čovića, gospodina Čovića, ni gospodina Dodika, ni gospodina Dobro, rekli ste da građanska država, nije, da zapravo građani ja ne žele, da nisu spremni. Ja sam živio 12 godina u građanskoj državi. Imao sam pravo da osnujem firmu. Osnovao sam firmu, bio sam poštovan i bio sam... Gdje god sam došao, niko me nije pitao kako se zovem, koliko para imam ili ovo i ono, za razliku od Bosne i Hercegovine, gdje, evo, i u mom gradu, 50% ljudi ne slaže se sa evropskim pokretom, a mi smo ta organizacija koja je predstavnik Bosne i Hercegovine u evropskom pokretu u Briselu, gdje je naše sjedište. Iz ličnog iskustva radi ovoga što sam malo prije pomenuo, da 97% građana preferira da pripada jednoj religiji i od toga sigurno 30% ljudi nije tolerantno kako bi se očekivalo od njih. Pogledajte samo komentare na Kliksu ili bilo gdje drugo i bit će vam jasno koliko mržnje ima u Bosni i Hercegovini i koliko je Bosna... Mislim da ti komentari ne trebaju biti ni relevantni. Ne znamo ko ih piše, da li ih piše jedna osoba ili to je uopšte nebitno. Nadamo se dobrim vijestima sa ovog samita. Jeste li optimisti? Evo za kraj kratko da nam kažete. Ja sam uvijek bio optimista i nadam se i siguran sam da će, ako Evropska unija drži do sebe i svojih pravila o ravnopravnosti svih članica država, onda ne bi trebalo doći i Evropska unija ne bi smjela sebi dozvoliti da dođe do bilo toga, bilo da se blokira ukrajinski kandidatski status ili bosansko-hercegovački, mislim da do toga ne bi smjelo doći. Ja se nadam, ja očekujem sutra pozitivne informacije. Ja sam jučer razgovarao sa kabinetom slovenačkih parlamentaraca
i dobio sam onako pozitivnu uvjeravanja, energiju. Da, oni su pozitivni. Oni će da rade sve i siguran sam da ne samo Slovenci, nego i Hrvatska i evo i Mađarska i Višegradska grupa, sem Poljske, ja mislim, ali Poljska je u zadnje vrijeme isto dala takvu jednu. Eto, nadamo se dobrim vijestima. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost i došli u naš studio. Ja bih volio samo da građanima još jednom prenesem svoj stav, a to je da kanadski status trenutno u ovoj situaciji Bosni i Hercegovini, odnosno Evropskoj uniji, mnogo više bi značio nego nama, jer mi možemo dobiti kanadski status pa da 50 godina budemo kao Turska u mjestu. I stoga volio bi da građani što više prihvate proces evropskih integracija, da budu korektni, da izađu na izbore i da glasaju kako onako stvarno misle, a ne samo po interesima i po naciji, vjeri ili po nečemu drugom. Hvala mnogo što ste bili naš gost. Predrag Praštal, predsjednik Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini, bio je s nama. Ostanite uz BHT uživo. Sada ćemo vidjeti kako nas vrijeme očekuje.